Dragi prijatelji, veselim se koncertu i druženju s vama u Sidneju u King Tomu u subotu 18. svibnja s početkom u 7 sati na večer uz pratnju benda 100 na sat, hrvatski folklorni ansambl Sidney i aukcijsku prodaju majica hrvatskih reprezentativaca. Dragi prijatelji, pozivam vas na koncerte mojega Varaždinca Nenada Kumrića Čarlija koji će biti kod vas u Australiji i na tim koncertima ćete moći kupiti prigodne majice hrvatske reprezentacije i na taj način se uključiti u humanitarnu akciju i pomoći onima kojima je to potrebno. Sav prihod od prve majica ide za odjel dječje bolnice u Varaždinu. Uživajte na koncertima i uključite se u humanitarnu akciju. Lijepi pozdrav! Veliko hvala Zlatku Daliću na podršci. Vidimo se na koncertu u King Tomu u Sidneju.